U opštinskom štabu za vanredne situacije saopštavaju da je u toku veliki posao razvrstavanja i pakovanja paketa za penzionere čija su primanja manja od 30.000 dinara i da na tome trenutno radi veliki broj volontera kako bi paketi bili podeljeni u narednih desetak dana. Povećan je broj poziva na broj kontakt centra 022-311-999 i pored standardnih pitanja i nedoumica u vezi vanrednog stanja, mnoge građane interesuje kada će dobiti paket pomoći. I štaba apeluju na strpljenje, paketi se dele po spiskovima iz PIO fonda. Važno je da najstariji ostanu kod kuće.